Paneli poput pomenutog o primjeni novog zakona o zaštiti podataka o ličnosti u mnogome služe za presek stanja. Kako primjena napreduje, gdje postoji kočnica, kako problem otkloniti i u kom smjeru nastaviti sa primjenom. Zaštita ličnih podataka izuzetno je bitna u vremenu digitalizacije. Stoga pitali smo povjerenika za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti kako podići svijest kod mladih o mogućnostima nebezbednog plasiranja ličnih podataka putem društvenih mreža i video igrica. Ono što se pokazalo kao imperativ jeste da djeca do 15 godina ne bi trebalo da samostalno i bez nadzora koriste aplikacije, dok mladi od 15 godina pa na više mogu, ali uz veliku dozu opreznosti. To se odnosi na mlade i na starije, pogotovo na mlade. Pročitajte politiku privatnosti koju ima svaki sajt, koju ima svaka platforma na koju idete, da vidite koje podatke vama prikuplja, u koju svrhu, po kom pravnom osnovu, da li ih nekom deli, da li to možda idu podaci i van Srbije, koliko ih dugo čuva i ono što je najvažnije, možda na koji način vi, ako posumnjate ili znate da su vaši podaci zloupotrebljeni, možete da se obratite njima i da tražite zaštitu vaših podataka, sve do brisanja. Mi smo nažalost imali nekoliko slučajeva da su neki sadržaji o mladima bili objavljeni na društvenim mrežama, da su im uzrokovali toliko sramotu da su izvršili samoubistvo. Nećemo to, moramo to da sprečimo. Iako panelu nisu prisustvovali mladi i deca, već isključivo rukovaoci podataka o ličnosti i predstavnici organizacija civilnog društva, putem medija povjerenik im šalje još jednu važnu poruku. Moraju da vode računa ne samo kada im neko traži podatke, nego i o tome šta postavljaju na društvene mreže. Zato što oni misle ako su postavili neku fotografiju, to je fotografija, ne veze. Na osnovu nje može da se vidi gdje je snimljena, njihov uzrast, šta, kakvu odeću nose i tako dalje. Uvek postoji neko ko to profiliše. Želim da budem optimista, da većina korisnika i oni koji upotrebljavaju društvene mreže nisu zlonamjerni, ali uvek ima tih internet predatora koji to mogu da zloupotrebljavaju u nečasne svrhe, u nedozvoljene svrhe i njih se treba čuvati i zbog njih treba paziti svoje lične podatke maksimalno. Što ne znači da ne treba koristiti sadržaje, ali treba biti jako oprezan. Iako je novi zakon o zaštiti podataka o ličnosti u primjeni, njegovi nedostaci nisu mali. Mislim da su svi shvatili, svi nadležni, da je sazrelo vrijeme za izmjene zakona. Recimo, s jedne strane zakon ne reguliše sve ono što bi trebao. Prethodni zakon, koji nije bio usaglašen sa evropskim propisima, je regulisao obradu podataka preminulih lica. Naš zakon, recimo, to ne spominje. S druge strane, naš zakon uopšte ne spominje obradu biometrijskih podataka. On samo kaže šta su biometrijski podaci kao definiciju i kaže da je u principu njihova obrada zabranjena osim nekih izuzetaka. U video nadzoru nema ni riječi u zakonu. A to su sve, da kažem, o digitalizaciji isto. To su sve pojmovi, to su sve događaji koji nam se dešavaju danas. To nije budućnost, veštačka inteligencija, ona je već tu, ona obrađuje naše podatke. Podršku organizaciji panel diskusija poput pomenute pruža projekat Jačanje vladavine prava u Republici Srbiji. Ovaj projekat Jačanje vladavine prava u Srbiji usmeren je ka podršci vladi Republike Srbije u realizaciji akcionog plana za poglavlje 23, a ova aktivnost je jedna od seta aktivnosti usmerene na zaštitu podataka o ličnosti. Tu postoje i drugi delovi akcionog plana koji se pružaju, gdje se pruža podrška ovim projektom, kao što su prava nacionalnih manjina, pravo osumnjičenih okrivljenih, besplatna pravna pomoć i sve je usmjereno ka osnaživanju Srbije i jačanju vladavine prava. Pomenuti projekat zajednički je finansiran od strane Evropske unije i Nemačkog saveznog ministarstva za ekonomsku saradnju i razvoj, a implementira ga GIZ.